koliko će nekako najavljena porezna reforma ići u korist građana, posebice onih s najmanjim primanjima? Dakle, to vam je klasičan PR-ovski spin HDZ-a. Najprije najave poreznu reformu, onda kažu da bi se mogle povećati plaće, da to treba riješiti u nečem tuđem dvorištu, a to nije njihovo dvorište i o tome oni ne utječu. Onda puštaju različite spinove u javnost i kroz te spinove u javnost ne znamo što je stvarno stanje. Onda govorimo o tome mirovinski sustav koji je inače zaista u problemima, da će vezano uz mirovinski sustav dio odgovornosti preuzeti ova vlada na sebe. Ovo je baš jedan klasičan PR-ovski uradak, uradak kakvi smo još imali prilike vidjeti i bojim se da će puno više novaca je potrošeno i potrošit će se na spinanje, na najave, nego što će zaista ljudi dobiti veće plaće na kraju dana i na kraju cijele priče. Ma gledajte, neki načelnici i gradonačelnici imaju za to mogućnosti, ali neki baš i nemaju za to mogućnosti. Dakle, grad Zagreb koji je glavni grad gdje se je kroz prirez koji su plaćali svi građani grada Zagreba subvencionirao javni prijevoz, subvencionirala kultura, subvencionirao sport. Dakle, jedina usluga koju vi plaćate različito je usluga vožnje onom famoznom žičarom koja je bio veliki problem, gdje građani grada Zagreba plaćaju jednu cijenu jer subvencioniraju iz prireza, a svi drugi plaćaju neku drugu cijenu. Dakle, da li će grad Zagreb, mi ćemo imati u gradu Zagrebu sigurno povećanje poreza na dohodak ili će se morati nadoknaditi sve ono što se subvencionira. Pa možda da država subvencionira sve te stvari u gradu Zagrebu koji koriste svi građani Republike Hrvatske, pa će onda biti osnova za smanjenje i poreza na dohodak u gradu Zagrebu.